U ime Tvoje, Gospode Bože, istine, jer je rodnoga Sina Tvojeg i Svetog Duha Tvojeg, stavljam se svojom službu Tvoju, Teodoru. Ja sam dostojno da primim na svetom imenu Tvogu i da se sad Tvoga rodnoga i Duha Tvojeg. Dalje od njima staru odmah istunije verom u Tebe i nadam ljubav, da bi poznala da si jedini istiniti Bog, jedinorodni Tvoj Sin, Gospod naš Isus Hristos i Sveti Duh. Daj da Tvojim svima zapovestima Tvojim ispunjuše Tebi ugodno, jer ako čovjek to čini, bit će živ u tome. Zapiši u knjizi života Tvoga, prisjedini je stavu naslede Tvoga, da se u njoj proslavi sveto ime Tvoje i ljubljenog Sina Tvog, Gospoda našeg Isusa Hrista i životnog Duha Tvoga. Neka oči Tvoje uvijek gledaju na nju milostivo i uši Tvoje da čuju glas molitve njenu. Obraduju djelima ruku njenu i svemu rodu njenu, da bi se ispovedala Tebi, obožavajući i slaveći Tvoje veliko i svevišnje ime i hvalila Te slavu sa sve dana života svoga. Jer Tebe peluju sve sile nebeske i Tvoja je slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Ti koji jesi vladar, Gospode, Ti si stvorio čovjeka po liku svome i po podobi dao si mu vlast večnoga života, a zatim kada je grehom otpao, Ti ga nisi prezreo, nego si očovečenjem Hrista pogostorio spasenje sveta. Ti sam i ovo stvarenje Tvoje izbaviš od rabovanja đavola, primio na nebesko carstvo Tvoje, otvori oči u njenu, da se svetlost rođenja Tvoga sijala u njoj, pridale životu njenu nazira svijetu, koji će izbavljati od svake naprosti vraži, od susreteđa bolje kod demona podneva i od maštanja i priviđanja zlih, istera iz nje svakog zlog i nešto duha skrivenog i ugnježenog u srcu njenom. Istera iz nje svakog zlog i nešto duha skrivenog i ugnježenog u srcu njenom. Istera iz nje svakog zlog i nešto duha skrivenog i ugnježenog u srcu njenom. Duha prevare, zlove, duha idolopoklonstva, svake gramzivosti, duha laži svake nečistote dejstva i pomoći đavola, učini je razvoj i pravednog svetog stana Hrista Tvoga, čestnim slavom za Tvoje Tvoje sasvetom osvetom, čerkom svetosti nastavnicom carstva Tvoga, da bi poživiš po zapovestima Tvojim i sačuvaš i pečake povređenim i očuvaš i rizu neutrljanu, dobila blaženstvo svetih u carstvu Tvome, blagodaći i milosrdnim i čovekoljubljem jednorodnog Sina Tvog, sa koji si blagosloven sa vršećim blagim i životom Tvojim Duhom, sada i uvijek i vekova i vekova. Amin. Aleksandar, zadetimo se oko češka, zapravo sada, i ostavili, samo se malo povedati u stranu, odgovaram na sada pitanje. Odrećeš li se satane sa djela njegovih, svih anđela njegovih, svakog službe njegovih, svakog njegovih, kaže, odrećeš li se satane sa djela njegovih, svih anđela njegovih, svakog službe njegovih, i sve god njegov, kaže, odrećeš li se satane sa djela njegovih, svih anđela njegovih, svakog službe njegovih, svakog njegovih, kaže, ponovno. Jesi li se odrekao satane, kaže, odrekao se. Jesi li se odrekao satane? Jesi li se odrekao satane? Aleksandar, kako sam ja na tvoj put? Nije naravno dužno prije puta da odredo kako je vidio. Prekrije. I okreni se ponovno. Sada je svoj vrlo, sada se svoj vrlo. Satane se vidiš sa Hristom, središ se sa Hristom. Središ se sa Hristom. Sad što je to pravi bilo? Jesi se civilila sa Hristom? Jesi se civilila sa Hristom? Jesi se civilila sa Hristom? Kaži verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u njega Boga, Otca, Svetitelja, Tvorca, neboj zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jednorodnog rođenog, od Otca pre svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog, od Boga istinitog, rođenog neslavenog, jednosuštog, Otcu kroz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja sišao s nebesa, i ovopotio se Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek, koji raspred nas u ime Pontija Pilata i stradao i poglebe, i koji je vaskrsao treći dan po pismu, i koji se vaznao na nebesa i sedi sa desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovo carstvo neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospoda životvornoga koji od Otca ishodi, koji se zajedno sa Otcem i Sinom poštuje i slavi, koji je govorio kroz proroke u jednu svetu, svatu i apostolsku crkvu, ispovjedan jednog
Trojici je sušteni i nerazdijeljeni. Blagosloveno Bog i Bože da se svi ljudi spasili od poznanje istine, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Vladar Gospode Bože naš, prizori sluškinju Tvoju kodoru, u Tvoj sveto prosvećenje, udostoje ove velike blagodati sveto krštenje Tvoj, oslobodi je vetnosti, obnovi na život večni, ispuni je silom svetog Duha Tvoga, radi sjedinjenja sa Hristom Tvojim, da ne bude više čedo tela, nego čedo carstva Tvoga, blagovoljenjem i blagodaću, jednorodnog Sina Tvog sa koji si blagosloven, sa presvetnim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blagosloveno carstvo, Otca i Sina i Svetog Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Da ova koja se naštava postane saučesnik zajedničar smrti i vaskrsenja Hrista Boga našeg, da sačuva odeću krštenja i zalog Duha neupaljanih i bezprekornih za stražnji dan Hrista Boga našeg, da joj voda ova bude valja ponovnog rođenja, na opuštenje grehova i odeća neprolaznosti. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj, jer Tebi prijeći svaka slava, čast, upravljenje, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Vladar, Gospode Bože, Otaca naših, Ti si onima u Nojevom počevu poslao golubicu koja je ustavna imala maslinovu vrančicu, znamenje pomirenja i spasenja od potopa, i time si unapred dao nastavu tajnu blagodati, i Ti si spasnik blagodati za izvršenje svetih i tajni, pomoću koje si ovim zakonom svetim ispunio, i one u blagodati savršavati sam blagoslovi, ova jedna silotrecom i milostom svetih Duha Tvoga, da bude pomazana neproložnosti od duše prate, obnovljenje duše i djela poznanje se odljavali desno oslobođenju, od svih zalama i sa verom pomazuju njime, i duše od njega sa verom i u slavu Tvoju, da se na Bog Sveti su blagosloven sa presvetim blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Pazimo. Aleluja, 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 aleluja. Blagosloven Bog koji posvećuje sveti svom čovjeku koji dolazi na svet, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Pomazuje se sluškinja Božija, Teodora i Eleni radosti u ime Otca, Sina i Svetoga Duha. Za slušanje vere, ruke Tvoje stvoriše i sadaše Sloboda Sloboda, Tvojih slavnosti. Dođemo sada. Sad, skinuju tu može posle vratiti. I malo ćemo sada okupamo, mjesto, nagnjaju vladicu. Kad ja kažem amin i ti, sad je zovem prvo. To što vas vidite, možete pododati Otca amin. Sina amin i Svetoga Duha amin. Svaka sada i uvek sa Svetoga Duha amin. Oblače se kako možete odobrati. Vodeću pravi. U ime Otca, Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i vekove vekova. Amin. Odeću i podari svetosti Ti koji si odreo Svetog Duha okladino, mnogo milosti Hriste Bože naš. Blagosloven si, Gospode Bože, sveditelj izvor dobara sunce pravde, koji se odima u tami zasijao svetlo spasenja, javljeni je Duha Sina Tvog Boga našeg, koji si nam redostojno dao blaženo očišćenju svetog krštenju i božanstvenom osvećenju životnog poznanja. Ti si sada blagosloven da ponovo vodiš vodom i duhom, sluškinju Tvoju prosvećenu, daruješ oprost voljni nevoljnih grehova. Ti sam, Gospode, milostiv i sve car dobio i pečat, dara svetu svemoćnog i obožavanog Duha Tvoga i pričajuće svetog tela časnika i Hrista Tvoga, sačuvaj u Tvojom svećenju, čisti u pravoslavnoj veri, izbaviti časti Boga i svih znanih i tijeni, i spasovan iz tako koji začeo čistoti i pravdi dušu njenu. Tebi se zapovedniju reči ugađa od Tebi, poslanak čiji nastavnica carstva Tvoga nebeskog, jer si Ti Bog naš Bog koji miluje i spasava, i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Ono ću gledati sami kad ja kažem amin. Pečat dara Duha Svetog. Amin. Pečat dara Duha Svetog. Amin. Pečat dara Duha Svetog.
i za predstojeći narod koji očekuje od Tebe veliku i božanu milost. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, jer si milostivi čovjek i ljubi Bog, i Tebi slavu uznosimo, sada i uvek i uvek, ove vekova. Amin. Ti koji si svete krštenje darovan, slugi Tvom izbavljenju od grehova podari u život ponovnog rođenja, i sam vladiko blagoslovi da svetost lica Tvoga uvek sija u srcu njenom, štit vedenje i sačuvaj nepovređenju od neprijatelja. Odeću netužnosti koji se odenu, očuvaj na njoj, neumrljamo nečistom blagodaću Tvojom čuvajući, nepovredivi duhom i pečat, bivajući milostiv njoj i nama Tvoginom milosti Tvog, jer se blagoslovi i proslavi prečasno ime veličanstveno ime Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek. Amin. Mislima i duhovi Tvoje u glavi svoje, Gospodu priklonite, Tebi je, Gospodi, ova koja se odlače od Tebe, Hrista Boga našeg, Tebi prikloni se na glavu svoju, sačuvaj da ostane nepobedivi borac protiv onih što uzročili neprijateljstvo protiv nje i nas, i Tvojim nepropadljivim vjerice pokaže nas sve pobednicima do samoga kraja, jer Tvoje da ispiraš i spasavaš, i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek, ove vekova. Amin. Opravdala se sam, osvetila si se, mirom pomazala si, osvetila si se, umila si se, u ime Otca, Sina i Svetoga Duha. Amin. Krstila si se, prosvjetila si se, mirom pomazala si se, osvetila si se, umila si se, u ime Otca, Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek, ove vekova. Amin. Gospode Bože, koji su odločeni u Tebe krštine, dobrotom sve prosvjetilo što Tebe veruju, blagoslovi ovo dete i neka nam vladi i siđe blagoslov Tvoj. I kao što si preko proroka Samuila blagoslovio Davida cara, blagoslovi i glavu sluškinje Tvoje Teodore, sluhom i grešnika, polazeći na nju Tvojih sveti, da bi nam i na svoju ljubove što Tebi slavu uznosila, vidjela dobre Samuilska, usvedanje života Tvoga. Priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek, ove vekova. Amin. Ovako da što ti? Postizamo se. Oca, ovdje. Sina. I Svetoga Duha. Amin. Pремудроst. Časni od Keljuvima, neoporedimo slavu zaradnjima, te nešto govorni počuvani. Moistinu Bogorodicu veličamo. Slava Tebi, Hriste Bože, nade naša. Slava Tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek, ove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Hristos istiniti Bog naš, koji je radi našeg spasenja blago izvolio da se krsti u Jordanu Jovanovu, na prečku svoje majke, sveti slami Svetog apostola, Svetog Nikolaja Žičkog, Justina Čeličkog, Svetog proroka i Ilije Svićanića i Slovenslava, i svi sveti, da nas pomiluj i spasi kao Bog i kao onaj koji voli čoveka. Amin. Molimo na svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, spasi i pomiluj nas. Amin. Otca, Sina i Svetog Duha, znači Marko, draga Sandra, neka mi blagosloven današnji dan. Vi ste danas blagoslovi Božji, prije svega, doveli dete u svoju crkvu, u svoj hram, da je sjedini sa svojim crkvom. Mi smo danas na Teodorom obavili dve svete tajne, svete tajne krštenja, umretla nadgleda sa riječom Amin, kada smo simbolično, kao što je Jovan simbolično krstio Hrista na rijeci Jordan i kasnije smo bilo pomazali dete, sveti Milejem, kada isto kuma potvrđivala sa riječom Amin, znači dve svete tajne koje su uslov da bi učestvovalo u svim drugim svetim tajnama, tačnije ulazak u našu svetu crkvu. Radujete se vi, radujete se ja, kao sveštenika i radujete se nebesa. Dobro su novog člana, neka ako govore samo lijepe stvari, doživljavate, ima uspjehu u životu, da poštuju svoje roditelje, da ne suju ga po
poznavajući eto vaše voje i vaše duše, da će svakako to biti jedno dobro i čestito, da kažem, jedan u hrišćanskom duhu vaspitan u našoj crkvi, kumovima, odnosno bakama i djekama, srećno prijateljima, kumovima naravno, da se obratim posebno, eto, biti si učestvovali, Aleksandra u Svetoj tajni, da je tu tvoja porodica bila i ti si se u ime ovog djeteta odrekla sad, kao i jedna zlu žitensku dunu, da ode ispovedila si veru u ime ovog djeteta, Oca, Sina i Svetoga Duha, kao što smo pročitali, ona trojica i dosušteno je upravo onaj simbol vere koji čitamo na svakoj liturgiji, neka ti blagosloveno, da ne stajemo tu, da se viđamo, ako ne sad sljedeća, za jedno 2-3 godine, a možda da ne i sljedeća, da se što češće viđamo i da ste blagosloveni na nove godine, ako poštujete se, kumovi se poštuju, to je nešto najsvetije u našem rodu. Kaže nekad su birali kumovi i drugog sela, da se ne bi mnogo družili i posvađali, ali zaista to neko prijateljstvo koji je neko prerasta više stepeni. Popnete i došli ste do Bogu, nikada ne slušajte i poštujte, samo da znate nekada da vam posla, ali šta hoću da kažem, kaže vaš vladika Nikolaj, naš odsvodavac njegovog hrana, tome se više dare i više što se kaže. Velika čast imala pod odgovornost, to da kažem, za neko duhovno zdravstveno mislo, god kumuje, on ima neko odgovornost za to duhovno zdravstveno. Jer ovo dete će uvijek u tebi gledati nešto koji se to razumije. Kad poraste, kad spozna šta je krštenje, postane djevojka, i kad je budu roditelji rekli da si ti ta koja si bila uma, ona tebe kad bude od tog trenutka će uvijek gledati u tebi što je. Ajde ste blagosloveni svi da moji bude. Čestitajte jedni druge, možete se slikati slobodno. Ovdje isto. Bolj sam. Lijepo spoti. Super. Sve se. Ćemo imati odgovor. Moraš da se krstiš, čovječe.